U vijestima u pola sedam pogledajte. 16. dana invazije na Ukrajinu Rusi napali i zapad te zemlje iz koje je do sada pobjeglo više od 2,5 miliona ljudi. Putin pak tvrdi da ima napretka u pregovorima sa Kijevom. Četiri bivša pomoćnika Veselina Veljovića više nisu službenici MUP-a jer su odbili premještaj na drugo radno mjesto, kaže ministar Sekulović. Oni tvrde da im niko ništa nije nudio. I pored ukidanja COVID potvrda, nadležni i dalje preporučuju građanima treću dozu vakcine protiv koronavirusa. Nakon duge pauze počeli manji radovi na raskopanim bulevarima na podgoričkom starom aerodromu. Više o svemu u pola sedam.